Na 58. festivalu amaterskih pozorišta Vojvodine, koji je ove godine održan u Bačkoj Palanci, putujuće je pozorište Šopalović Ljubomira Simovića u izvođenju amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove, proglašeno je za najbolju predstavu. Reditelj Aleksandar Bako je poneo diplomu za najbolju režiju, Spasoje Milić diplomu za glumačko ostvarenje, Bojana Urošević pohvalu. Ovo je četvrta uspješna saradnja pozorišnog ansambla iz Nove Pazove sa rediteljem Bakom. Sa sve četiri predstave smo imali onako lep uspjeh, mada ovo je onako, da kažem, šlag na tortu. Biti najbolji u Vojvodini je stvarno velika čast. Ansambl je nagrađen i za scenski govor, kostime i scenografiju i stekao pravo učešća na Republičkom festivalu u Kuli, koji okuplja 8 najboljih predstava u Srbiji. Ja imam dosta iskustva, često sam gostovao tamo i bio tamo na festivalu, tako da se nadam da ćemo i ovaj put dobro odigrati i da će, pre svega, da će se publici svidjeti predstava sa nagradama kako bude. Opština Kula će od 17. do 25. juna biti domaćin 63. Republičkog festivala amaterskih pozorišta Srbije. Publika će imati priliku da pogleda amaterske pozorišne predstave koje su okarakterisane kao najbolje u Srbiji, među njima i novopazovačke Šopaloviće.